tiče europarlamentaraca, zašto? Idu li one isključivo za Europski parlament? Zato što imamo jako puno kandidata, dakle naš kandidacijski proces je trajao tako da su županijske organizacije na prijedlog gradskih i općinskih sve poslale otprilike tri puta više kandidata nego što pojedini krajevi Hrvatske imaju u ovom proporcionalnom smislu udjela na listama, tu su bile i naše zajednice i onda smo morali filtrirati te prijedloge, pregovarati, razgovarati sa našim čelnicima, županijskim organizacijama. Tko? Niste kao SDP, možda oni su stavili svoje europarlamentarce na liste, zaključili da vam oni mogu povući biračko tijelo, pomoći? Pa gledajte, mislim, proevropska vlada je naša vlada koja je učinio više za hrvatski evropski proces od naše vlade u odnosu na SDP, dakle to je nebo i zemlja, realno gledajući, prema tome imamo mi ljude za sve utakmice, a što se tiče Schengena, eura, Europskog stabilizacijskog mehanizma, Europskog fonda solidarnosti, Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, to su sve stvari koje radi vlada, rade zastupnici, rade ljudi unutar HDZ-a. A oni koji su zastupnici u Europskom parlamentu, oni pomažu kada neka tema dođe na razinu Europskog parlamenta. Hoće li oni svi u utrku po novi mandat za Europski parlament? To ćemo sve odlučivati u sukladno rokovima i nakon izbora za Hrvatski.